Srpski član predsjedništva BiH rekao je da je 20. vijek bio vijek stradanja, pljačke i činjenja nepravde prema srpskom narodu i da iz toga moramo izvući poruke. Odgovarajući na pitanje koji su najvažniji zadaci srpskog naroda u narednoj deceniji i cijelom 21. vijeku, Dodik je rekao da buduća integracija podrazumijeva da Republika Srpska i Srbija budu u nekoj vrsti državnog oblika. U prvi 20 godina ovog vijeka, ako išta jasno Srbima, onda je jasno da ovaj vijek treba da bude vijek naše integracije. Naše integracije na prostorima gdje živimo i naše odbrane gdje god živimo. Dakle, ta integracija podrazumijeva da ćemo u ovom vijeku veoma otvoreno zahtijevati da Republika Srpska i Srbija budu jedan državni oblik i da to ne bi trebali da se snebivamo da to govorim. U ovom vijeku i mi koji danas smo na funkcijama, mi moramo da ostavimo kao vlasništvo budućim generacijama upravo taj cilj. On je istakao da srpski narod ne može da ostvari slobodu bez države, navodeći kao primjer to što Srbi u Hrvatskoj, Federaciji BiH i Sloveniji ne mogu da dobiju ni status nacionalne manjine, kao i posljednja dešavanja u Crnoj Gori. On je naveo da je za Srbe Bosna i Hercegovina tjesan okvir, zato što ne uvažava volju i pokušava da uruši identitet srpskog naroda. Ta Bosna i Hercegovina naravno ne može da preživi. Možda bi mogla da preživi Bosna i Hercegovina koja je stvorena Daytonom, gdje se poštuje slovo Dayton. Ali pošto su oni odlučili da se poštuje duh Daytona, ovi stranci koji su modelirali politički sistem ovdje u Bosni i Hercegovini, onda će i Bosna i Hercegovina jednog dana biti duh. Tako da u tom pogledu apsolutno je logičan razvoj te situacije. Dodik je naglasio da Republiku Srpsku vidi ekonomski ojačanu u budućnosti sa jasnim politikama i stavovima. On je istakao da finansijsko tržište u Evropi nije jedino koje Srpskoj stoji na raspolaganju i da je istok taj kome treba da se okrenemo i bez ikakvih oklijevanja sa njima pokušamo da izgradimo projekte.